Svedoci smo velike globalne multipolarne promene u svijetu. Naš zadatak je izgradnja novog svijeta, izjavio je ruski predsjednik na plenarnoj sednici Međunarodnog diskusionog kluba Valdaj. Ruski predsjednik je istakao da niko nije htio da sluša Rusiju, a da je arogancija Zapada jednostavno bila van svake pameti. Sve ove godine upozoravamo, ovakav pristup ne samo da vodi u ćor sokak, već je ispunjen sve većom pretnjom vojnog sukoba, ali nas nisu poslušali. Prosperitet Zapada je u velikoj meri postignut pljačkom cele planete i beskrajnom ekspanzijom. Rusija nije započela rat u Ukrajini, već pokušava da ga okonča, naglasio je on. Ruski predsjednik je naveo da forum Valdaj, koji tradicionalno okuplja političare, naučnike, stručnjake i javne ličnosti iz mnogih zemalja svijeta, još jednom potvrđuje visok status tražene intelektualne platforme. Valdajske diskusije su uvijek odraz najvažnijih procesa u svjetskoj politici 21. veka, istakao je. Prema njegovim riječima, globalni problemi čovečanstva zahtijevaju kolektivna rješenja, a sebičnost i uobraženost će dovesti do ćorsokaka. Tokom proteklih 20 godina u svijetu su se desile ozbiljne promjene. Rusija je sposobna da da ogroman doprinos novom svjetskom poretku, ali su neki pogrešno shvatili našu spremnost kao podčinjavanje, naglasio ruski predsjednik. Putin je naveo da se često moglo čuti od zapadnih lidera da je sistem Ujedinjenih nacija zastareo i da ne odgovara današnjim potrebama, posebno u vrijeme jugoslovenske krize, kada su bez sankcija Savjeta bezbednosti Ujedinjenih nacija zemlje NATO bombardovale Beograd. On je dodao da su zapadni lideri tada tvrdili da su principi Ujedinjenih nacija zastareli zato što su htjeli da djeluju bez obzira na međunarodno pravo. Prema njegovim riječima, kada je Rusija počela da preduzima neke akcije, oni su to nazvali sramotom, rekavši da Rusija krši međunarodno pravo i povelju Ujedinjenih nacija. Ali nažalost, uvijek je bilo pokušaja da se međunarodno pravo prilagodi sopstvenim interesima. Da li je ovo dobro ili loše? Ovo je jako loše. Europska unija i savremeno međunarodno pravo je zastarelo i treba ga ukinuti, treba stvoriti nešto novo, poručuje Putin.